U toku je peta nedelja Vaskršnjeg posta koja se u kalendaru zove gluvna ili gluva nedelja, a naziv je dobila po tome što se uveliko odmaklo u postu i dolazi vreme ćutanja i pokajanja, takozvano gluvo vreme. Druga nedelja pred Vaskrs posvećena je Svetoj Mariji Egipćanki, mučenici koja je svojim podvigom dokazala da ima nade za sve koji žele iskreno da se pokaju i krenu putem istine i Božije pravde. Od mladosti, živeći razvratno, krenula je u Jerusalim gde je doživela preokret kada joj je nepoznata sila zatvorila ulaz u hram. Pomolivši se pred ikonom Majke Božije, odlučila je da promeni život. Prešla je Jordan i ceo vek provela u pustinji, gorko se kajući za grehe svoje mladosti. Tu ju je našao starac Zosima, koji je i pričestio i saslušao sve njene podvige. Sledeće godine ona se upokojila. Njeni podvizi pominju se u prva četiri velikopostna dana u velikom kanonu Andrija Kritskog, kao i na prvom bdeniju u minulu sredu kada se čitalo po hramovima i celokupno njeno žitije, koje pruža divnu pouku. U gluvu nedelju crkva zabranjuje sva veselja, svirke, pesmu i zabave. Ne odlazi se na put, ne rade se veliki poslovi, ne tera stoka na pašu i ne ide se ni u mobu. Da ljudi ne bi bili lenji u svojim duhovnim podvizima, crkva tokom tri dana pete sedmice, u četvrtak, subotu i nedelju, pruža vernicima naročito posticaje ka podvizima blagočašća. Na večernjem bogosluženju u sredu pete sedmice pevaju se 24 pokajne stihire velikog kanona. Sve stihire imaju završetak: Gospode, pre nego što poginem, spasi me. U četvrtak na jutarnju se čita ceo veliki kanon i žitije prepodobne Marije Egipćanke. U subotu pete sedmice posta je subota akatista, a sama služba nosi naziv pohvale Presvetoj Bogorodici. Tog dana na jutrenju čita se akatist Presvetoj Bogorodici.